Dobroveče, poštovani gledaoci, moje ime je Jelena Drača, a ovo su Vesti dana. Minimalna cena rada u Srbiji je od početka 2018. godine povećana sa 130 na 143 dinara po satu i sada iznosi 24.822 dinara mesečno. Minimalna mesečna zarada je prošle godine bila 22.620 dinara i od nove godine je povećana za 2.202 dinara. Minimalac u našoj zemlji prima oko 350.000 radnika. Sa druge strane, neoporezivi deo zarade radnika umesto prošlogodišnjih 11.790 dinara povećan je u 2018. za više od 3.000 dinara, odnosno na 15.000 dinara. U Srbiji je 2017. godine sopstveni biznis počelo blizu 4.000 ljudi uz pomoć subvencija Nacionalne službe za zapošljavanje, a isti broj novoregistrovanih preduzetnika uz pomoć tog programa očekuje se u 2018. godini, izjavio je direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović. On je podsetio da podsticaji Nacionalne službe za zapošljavanje za zapošljavanje, odnosno pokretanje sopstvenog biznisa, iznose 180.000 do 250.000 dinara, u zavisnosti od kategorije kojoj nezaposleni pripada. Martinović je naveo da će program samozapošljavanja biti podstaknut novcem iz fondova Evropske unije. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje naveo da će se u 2018. godini znatna sredstva biti izdvojena za prekvalifikaciju. Nastavit će se sa klasičnim programima obuka za tržište rada za zanimanje poput pekara, mesara, knjigovođe, ali da će dominantne biti obuke za IT, koje bi trebalo da prođe više od 1.000 ljudi. Pored stručnjaka za IT koji su stalno u deficitu, u 2018. godini očekuje se nastavak potražnje za zanimanjima iz oblasti građevinarstva poput zidara, molera, zavarivača, kao i iz oblasti ugostiteljstva i turizma, ali sve više se traži tekstilni radnici, krojači i šivači, rekao je Martinović. U toku novogodišnjih praznika bilo je znatno manje saobraćajnih nesreća i zalihe krvi su stabilne. U ovom trenutku Institut za transfuziju krvi u Beogradu raspolaže 3,5-dnevnim zalihama te dragocene tečnosti. U blagom deficitu su zalihe krvi A pozitivne i nulta negativne krvne grupe. Zalihe krvi su stabilne, ali davaoci su uvek potrebni. Prva akcija davalaštva krvi ove godine u opštini Stara Pazova bit će 14. januara u Novim Banovcima. Od 1. marta ove godine za decu će biti obavezna vakcina protiv bakterije streptokoke pneumonije ili pneumokoke. Predviđeno je pravilnikom o vakcinaciji koji je nedavno stupio na snagu. Vakcina koja štiti decu od upale uha i pluća, meningitisa, sepse i bronhitisa bit će besplatna, odnosno bit će obezbeđena o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Republički fond za zdravstveno osiguranje raspisao je nabavku ove vakcine za potrebe zdravstvenih ustanova u Srbiji. Nabavka je podeljena u dve partije. Za obaveznu imunizaciju lica određenog uzrasta traži se 165.000 vakcina, a za obaveznu imunizaciju lica u posebnom režimu 4.500 vakcina. Zbog radova na elektromreži najavljenih za sutra u Novim Banovcima, bez struje u periodu od 8:30 do 12:00 će biti ulice Bosanska Karađorđeva, Burgenova, Partizanska, Krešina, Džervinska, Banatska, Skender Kulenovića, Zemunska od broja 20 do 158 i od broja 23 do 145, Radnička, Vrtlarska od broja 2 do 28 i od broja 1 do 23. Usled loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Vreme sutra sunčano i toplo, jutarnja temperatura 3 stepena, maksimalna dnevna 9 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo ovo izdanje Vesti. Ostanite uz kanal Radio Televizija Stara Pazova, svako dobro i prijatno.